Uključivanjem učenika srednjih škola u konsultacije o gradskom budžetu unapređuje se aktivizam mladih u lokalnoj zajednici i jača poverenje u demokratske procese neposrednog odlučivanja. Učenici će imati mogućnost da sami definišu projekte koje smatraju važnim za unapređenje uslova rada i boravka u svojim školama, da glasaju o predlozima i da na taj način izaberu one koje smatraju najneophodnijim za realizaciju. Predlozi sa najviše glasova biće poslati gradskoj upravi na razmatranje i uključivanje u budžet grada za 2021. godinu. Gradska uprava grada Kragujevca je smatrala da ove godine nije dovoljno da u kreiranju nacrta odluku budžetu grada Kragujevca za 2021. godinu bude samo javna rasprava dovoljna. Mi smo želeli da uključimo i mlade ljude sa teritorije grada Kragujevca, pre svega učenike srednjih škola, da učestvuju u kreiranju budžeta, odnosno da učestvuju u kreiranju projekata koji će se finansirati iz lokalnog budžeta u 2021. godini. Učenički parlamenti kao organi srednjoškolski koji okupljuju sve učenike, sve đake, će doneti odluku koji će projekti i programi biti finansirani u 2021. godini, a grad Kragujevac će zajedno sa USAID-om doneti odluku, odnosno isfinansirati sve te projekte čiji su oni kreatori i čiju ćemo realizaciju podržati u 2021. godini. U realizaciji ovih aktivnosti učestvuje 6 kragujevačkih srednjih škola. Grad Kragujevac i USAID obezbedili su po 500.000 dinara za najbolje inicijative, dok će đački parlamenti doneti odluku koji će projekti biti finansirani u narednoj godini. Ovaj projekat participativnog budžetiranja srednje škole je jedan divan projekat. Do sad nismo imali priliku da možemo da uključimo učenike, mi ih uvek pitamo šta njima to najviše treba i koje su njihove potrebe, ali ovo je prilika gde su oni stvarno samostalno odlučivali i nametali neke svoje ideje. Oni su naravno oni koji najbolje znaju šta im treba u školi, šta im nedostaje, šta treba promeniti. Tako da je ovo bila prilika da se čuje taj njihov glas, da oni malo menjaju stvari u školi. Osim te novčane pomoći od 500.000 dinara koju ćemo dobiti, ovo je prilika i da učenici nauče da učestvuju u kreiranju neke situacije, nekog budžetiranja, da učestvuju u tom referendumu koji smo sproveli gde su oni samostalno kreirali ideje, zamišljali neke projekte, a nakon toga podsticali jedni druge da u što većem broju izađu i glasaju. Učenici smatraju da je najveći problem dodatna oprema i uređenje fiskulturnih sala, sređivanje učionica, nabavka klima, uređaja i novih tabli. Mi najviše znamo šta je nama potrebno u školi, znamo šta nam fali i zbog toga smo sada mogli da promenimo to, odnosno da dobijemo nešto što nam je potrebno. Imali smo nekoliko izbora i izabrali smo da renoviramo salu za fizičko, što mislim da je jako dobro zato što nije u najboljem stanju, odnosno svlačionice nisu u najboljem stanju i mislim da će to doprineti, da će da nam znači. Osim kragujevačkih i srednjoškolci iz još 19 škola u Novom Pazaru, Sremskoj Mitrovici, Somboru i Dimitrogradu, bit će neposredno uključeni u predlaganje i izbor projekata koji će biti finansirani iz lokalnog budžeta tokom naredne godine.